Vijesti Radija Astra. Od sljedeće nedjelje počinje vizna liberalizacija za Kosovo, prenosi agencija Kosova online. Kosovo će iduće nedjelje dobiti zeleno svjetlo Europske unije za početak procesa liberalizacije viza, prenosi agencija Kosova online. Pozivajući se na izvor u Europskoj uniji, agencija javlja da postoji konsenzus među članovima Europske unije o konstruktivnoj ulozi Kosova u pregovorima sa Beogradom i o otvaranju preduslova za početak liberalizacije. Prema navodima ove agencije, delegacija vlade Kosova će iduće nedjelje u Briselu razgovarati sa zvaničnicima Europske unije, a glavna tema biće početak vizne liberalizacije. Europska komisija je pozitivno ocijenila napredak Kosova u oblastima važnim za početak liberalizacije. Predsjednik kosovske vlade Hašim Tači posjetit će Brisel 7. i 8. decembra, kada će mu, kako se očekuje, biti uručen dokument o početku vizne liberalizacije za Kosovo, saopštili su izvori agencije Kosova online, bliski Europskoj uniji. Tokom boravka u Briselu, premijer Tači će se sastati sa predsjednikom Europskog savjeta Hermanom Van Rompuyom i sa visokom predstavnicom Europske unije za vanjsku politiku i bezbednost Catherine Ashton, od kojih će prema očekivanjima primiti pomenuti dokument koji otvara put dijaloga za viznu liberalizaciju za Kosovo. Po tom pitanju, prema izvorima iz Brisela, sada postoji konsenzus članova Europske unije o konstruktivnoj ulozi koju igra Priština u razgovorima sa Beogradom i ispunjavanju određenih kriterijuma. Europska komisija je na kraju pozitivno ocijenila postignuti napredak na Kosovo u oblasti u vezi procesa vizne liberalizacije, kao što su readmisija i reintegracija povratnika i civilnog registra. Glasnogovornik KFOR-a Uve Novicki izjavio je da će KFOR ukloniti barikade na sjeveru Kosova ako to ne učine Srbi. Rješenje može biti samo da je svima garantovana bezuslovna sloboda kretanja, uključujući i KFOR, ali ako se to ne dogodi, naravno KFOR će se ponašati kao i u prošlosti i ako bude postojala potreba za tim, uklonit ćemo barikade sami ako vi to ne uradite, rekao je Novicki. On je ocenio da sporazumi mogu biti postignuti samo na političkom nivou i da se rezultati mogu postići samo razgovorima. Novicki je istakao da KFOR želi da izbjegne bilo kakve sukobe poput onih koji su se dogodili u ponedjeljak u Jagnjenici i za te incidente okrivio malu grupu radikalnih protestanata. Novicki je izrazio nadu da će predstavnici KFOR-a i predsjednik Srpske opštine Zubin Potok Slaviša Ristić postići rezultate. Novicki je u četvrtak popodne razgovarao sa Srbima na barikadama u selu Jagnjenici kod Zubinog Potoka. On je pozvao građane da uklone barikade koje su postavili u utorak i zatvore zaobilazni put koji je mještanima Ibarskog Kolašina veza sa Zvečanom i Mitrovicom, prenosi Tanjug. Visoka predstavnica Europske unije za vanjsku politiku i bezbednost Catherine Ashton izjavila je da je zadovoljna što je dijalog Beograda i Prištine ušao u drugi dan, jer je važno da dvije strane razgovaraju i rješenja za teška pitanja nalaze na miran način. Snažno radim sa Srbima i sa Kosovom da osiguramo da se ljudima na sjeveru Kosova omogući da krenu napred mirnim putem, rekla je Ashton uoči zasjedanja savjeta ministra vanjskih poslova Europske unije u Briselu. Ona je podsjetila da se prošle sedmice sastala sa predsjednikom Borisom Tadićem i najavila da će uskoro razgovarati sa kosovskim premijerom Hašimom Tačijem, prenosi agencija Fonet. Dijalog o pojedinačnim pitanjima je najvažniji jer je to ono što olakšava život ljudima, istakla je Ashton, izražavajući zabrinutost zbog nasilja na sjeveru Kosova. Premijer Kosova Hašim Tači putem saopštenja za medije izjavio je da je spreman da razgovara sa građanima na sjeveru Kosova, ali da ni pod kojim slučajem neće da razgovara sa ilegalnim i kriminalnim strukturama. Moja je ustavna i zakonska obaveza, ali i građanska, da kao premijer Kosova razgovaram sa svim građanima bez obzira na etničke razlike, da razjasnimo proces kroz koje prolazimo, da se orijentišu iz Prištine i da se udalje od 12-godišnje prevare iz Beograda, kaže se u saopštenju. Komunikacija je jedini način za početak rješavanja nagomilanih problema, navodi se u Tačijevom saopštenju, dodajući da ni pod kojim uslovima neće biti komunikacija sa ilegalnim i kriminalnim strukturama. Ilegalne kriminalne strukture će se suočiti sa pravdom, tamo nema legalnih predstavnika, ima samo ilegalnih, navodi se u saopštenju premijera Kosova.
NATO i KFOR su u Briselu pozdravili poziv Borisa Tadića za uklanjanje barikada na sjeveru Kosova, što mora biti propraćeno konkretnim potezima. NATO i KFOR su u Briselu razmatrali situaciju na sjeveru Kosova i izrazili su duboku zabrinutost zbog nedavnih događaja u toj oblasti, istakavši da je upotreba nasilja protiv KFOR-a neprihvatljiva. Oni su pozvali sve strane da se uzdrže od nasilja i da u potpunosti surađuju sa svim međunarodnim akterima na terenu i da bi se bez odlaganja obezbedila sloboda kretanja. NATO i KFOR su pozvali Beograd i Prištinu da nastave konstruktivno učešće u dijalogu pod pokroviteljstvom Evropske unije. Oni su izrazili punu podršku komandanta KFOR-a koji, kako su naveli, nastavlja da postupa pažljivo, odlučno i nepristrasno da bi doprineo održavanju slobode kretanja i obezbeđivanju sigurnosti za sve ljude na Kosovu u skladu sa mandatom Ujedinjenih nacija. Poziv predsjednika Srbije Borisa Tadića upućen Srbima na sjeveru Kosova da uklone barikade ocijenjen je pozitivno od strane KFOR-a. U saopštenju za medije iz Kancelarije za informisanje pri KFOR-u navodi se da taj prijedlog u najvećoj mjeri može pomoći smanjenju tenzija i da KFOR želi da vidi realne učinke ovog prijedloga na terenu. Prema navodima KFOR-a, ovo je idealna mogućnost za Srbiju da pokaže ozbiljnost ovim prijedlogom i krene sa riječi na dela. Što se tiče situacije u selu Jagnjenica, KFOR je pozvao stanovništvo da zatvori sporedan ilegalni put i ukloni nedavno postignute prepreke sa obje strane u Jagljenici. U Jagljenici su postavljene 3 nove barikade i ojačale jednu od ranije, tako da ih sada ima ukupno 19 i na njima dežura jedan mali broj ljudi, prenosi B92. Putem saopštenja KFOR je kazao da je Kosovu potrebna neograničena sloboda kretanja za sve. Srbi sa Kosova, kako prenose beogradske mediji, su razočarani pozivom predsjednika Srbije Borisa Tadića za uklanjanje barikada. Kosovska policija saopštila je u četvrtak da još se ne zna tko je oskrnavio židovske grobove u Prištini. Skrnavljanje grobova su oštro osudili predstavnici kosovskih vlasti i međunarodni zvaničnici. Predsjednica Kosova Tifete Jahjaga ocijenila je da je oštećenje židovskih grobova na kojem su nacrtana nacistička obilježja, čin u koji je u potpunoj suprotnosti sa tradicionalnim vrijednostima kosovskog naroda koji njeguje toleranciju i poštovanje prema mrtvima i svim spomenicima. Jahjaga je u saopštenju pozvala policiju da uhvati izvršioce tog gnusnog dijela i izvede ih pred licem pravde. Predsjednik Srpske napredne stranke Tomislav Nikolić izjavio je da on ne može da kaže Srbima na Kosovu da li da se povuku sa barikada ili ostanu, jer on ne živi tamo. To je pitanje za Srbe sa Kosova, jer su oni na barikadama i samo oni mogu da ginu, kaže Nikolić. Nisam čovjek koji bi trebalo da kaže Srbima na Kosovu da li da se povuku sa barikada ili da ostanu tamo. Ja ne živim na Kosovu, a ni moja deca. To je pitanje za Srbe sa Kosova, kaže za Blic Tomislav Nikolić, predsjednik Srpske napredne stranke. Na pitanje Blica kako to da svoj stav nema najjača opoziciona stranka koja posle sljedećih izbora hoće da dođe na vlast. Nikolić odgovara: kada dođem na vlasti, tada ćemo imati taj problem. Sada ga ima država i ona treba da ga i reši. Rusija će poslati sve vrste humanitarnih pomoći Srbima na sjeveru Kosova i kroz UNESCO pomoći obnovu porušenih srpskih pravoslavnih svetinja, izjavio je glasnogovornik Ministarstva vanjskih poslova Rusije Aleksandar Lakušević. On je kazao da je ruski predsjednik Dmitrij Medvedev poručio da je zahtjev kosovskih Srba za rusko državljanstvo, ali po zakonu o državljanstvu Rusije nije u mogućnosti da odgovori na zahtjev kosovskih Srba, prenosi Srpska informativna agencija Tanjug. Ambasadi Rusije u Beogradu je početkom novembra prosleđeno oko 22.000 zahtjeva kosovskih Srba za rusko državljanstvo, a ovu inicijativu je organizovao pokret Stara Srbija. Šef njemačke diplomatije Guido Westerwelle upozorio je u Briselu da su napadi srpskih demonstranata na sjeveru Kosova na vojnike KFOR-a opasna za želju Srbije da dobije status kandidata u Evropskoj uniji. Kažem to slobodno i otvoreno, ako Srbija ne poštuje teritorijalni integritet Kosova, onda je to također jedan kriterijum pri njemačkim odlukama, rekao je Westerwelle u Briselu na marginama susreta ministara vanjskih poslova Evropske unije. Westerwelle je ove sedmice
doslovce osudio napade na pripadnike KFOR-a na Kosovu i zatražio od Srbije da konstruktivno doprinese rješenju problema, jer bi u suprotnosti, kako je naveo, napredak u približavanju Beograda Evropskoj uniji bio teško zamisliv. Događaji pokazuju da problem granične blokade na sjeveru Kosova mora biti hitno riješen. Srbija mora konačno da konstruktivno doprinese rješenju tog problema. U suprotnom, napredak pri približavanju Srbije Evropskoj uniji je teško zamisliv, izjavio je Westerwelle. Doći do nule slučaja diskriminacije i nule smrtnih slučajeva, slogan je pod kojim se ove godine obeležava 1. decembar, Svjetski dan borbe protiv side. Prema podacima Kosovskog ministarstva zdravlja, na Kosovu su od 1986. do danas registrovana 84 HIV pozitivne osobe, od kojih su 13 preminule, a u proteklih godinu dana u centrima za dobrovoljno testiranje otkrivena su još 3 nova slučaja. Ministar zdravlja Ferit Agani ističe da na Kosovu preko 50% stanovništva čine mladi ispod 18 godina, zbog čega je važno da ovo ne bude tabu tema. Omladina je danas pod uticajem drugačijeg sistema vrednosti. Ako uzmemo u obzir tradicionalne običaje vezane za ovaj prostor, sigurno je da omladina ima problema na polju psihosocijalne adaptacije, što se odražava i na individualni psihološki razvoj. Kada u obzir uzmemo i visoku stopu nezaposlenosti i siromaštva i visoku migracionu stopu na Kosovu, jasno je da su okolnosti specifične, opterećene visokim rizikom proširenja HIV virusa. Ali prioriteti našeg ministarstva su prevencija prije svega i rano otkrivanje ove infekcije koja ima razornu moć na nivou ličnosti, porodice i društva uopšte, kaže Agani. Čuju se vijesti Radija Astra. Naše vijesti možete slušati i preko interneta na web portalu www.info-ks.net. Želimo vam dobar prijem i ugodne trenutke uz Astra Radio.